Danas smo potpisali ugovore sa pet geront domaćica koje učestvuju na projektu servisi, pomoći i podrške starijim osobama. To je projekat koji finansira Evropska komisija preko Evropske unije. Inače, aplikant je opština Batočina, koaplikanti su Centar za socijalni rad iz Batočine, zatim opština Rača i opština Lapovo. Mi imamo u tom projektu pet gerontodomaćica i tih pet gerontodomaćica će obavljati posao, pomoći i servis kod starih osoba, najmanje 40 na opštini Rača i nadamo se da će osobe kojima je potrebna pomoć imati ovim osobama u narednom periodu veliku pomoć i podršku. Naravno, sve ove osobe imaju sertifikat za pomoć gerontodomaćice, tako da ćemo u narednom periodu u Rači imati zbrinute osobe, starije osobe za tih 14 meseci. Trudimo se da ovaj projekat uspe i da ove žene koje su prihvatile ovaj posao odrade taj posao na najbolji mogući način kako bismo dobili dobru ocenu od Evropske komisije i kako bismo mogli da apliciramo i na drugim projektima koje finansira Evropska komisija.